Allahi wa ba'd. Braćo i sestre, dame i gospodo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meni je uvijek bilo drago boraviti u ovoj sredini i evo, dolazio sam i kao predavač. Večeras sam došao u ulozi pratioca ovoga našega brata, profesora, koji će održati predavanje na arapskom jeziku, naravno. To je doktor Šafi Sultan al-Adžmi. On je profesor na šerijatskom fakultetu na Kuvajtskom univerzitetu. Inače je završio šerijatski fakultet u Saudijskoj Arabiji. Na istom onom fakultetu na kojem smo i mi bili, vaš imam, Efendija Mirsa i neki drugi profesor na našem fakultetu. Poslije je završio postdiplomski studij na Kairskom državnom univerzitetu, gdje je, pored magisterija, i doktorirao također. Profesor je tefsira, hadisa i fikha i to predaje na šerijatskom fakultetu u Kuvajtu. Oženjen je, ima 5 djece, ako vas nije to da znate, maša Allah, od kojih je najstariji sultan, 13 godina i već je hafiz Kur'ana. I ne samo to, nego ga otac nagovara i počinje da uči i hadijske zbirke na pamet, Buhariju i Muslima. Dakle, kada smo kao Islamski pedagoški fakultet željeli da održimo nekoliko seminara našim dragim imamima i predavačima predmeta vjeronauka u našim osnovnim i srednjim školama, mislim da nismo mogli naći bolji izbor od profesora doktora Šafija. A eto, ovo je kratka biografija, a mi ćemo evo večeras družiti se sa njim. Nemojte zamjeriti ako prijevod ne bude na nivou kao što je predavanje. Uvijek ako nešto to ne zvani. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatim al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm الدين كثيرا مزيدا أما بعد. فإن القارئ الكريم قرأ على مسامعنا آيات كريمات من سورة الكهف. Bismillahirrahmanirrahim. Neka je selam i salavat, a prvo zahvala na Allahu Đelešanuhu, a selam i salavat na Allahovog poslanika, zadnjeg Allahovog poslanika. I naš profesor započinje sa podsjećanjem na ajete koje smo večeras čuli, a to su ajeti iz sure El-Kehf. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Dakle, on podsjeća na ajet koji je proučen večeras, u kome se govori da će oni koji budu vjerovali... Malo glasnije. Ja će i to budu. Bio je. Dakle, oni koji budu vjerovali i činili dobra djela, ući će u džennet iz kojega neće izlaziti. ختم الله تبارك وتعالى سورة الكهف بهذه الآيات لأنها سورة الفتن. Uzvišeni Allah Đelešanuhu je završio suru El-Kehf sa ovim ajetima, a tu se govori o fitnetima koji će pogoditi ljudi.
سورة الكهف بدأت بفتنة الحياة الدنيا. Sura El-Kehf započinje govorom o dunjaluškim fitnetima koji će pogađati ljude. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. Dakle, na početku se govori o zinetima i o ukrasima koji će biti jedan vid fitneta ljudima da bi se znalo ko je bolji i ko će bolje i ljepše raditi, ko će biti nagrađen kod Allaha dželešanu. ثم ذكر الله سبحانه وتعالى فتنة أصحاب الكهف الذين دخلوا في كهف في جبل. Zatim je uzvišeni Allah dželešanu nastavio i govorio u toj suri o fitnetu onih koji su ušli u jednu pećinu i bili zatrpani u toj pećini. ثم ذكر الله سبحانه وتعالى فتنة المال الذي افتتن بماله. Zatim se dalje u toj suri nastavlja o fitnetu imetka. Dakle, imetka, dunjaluka, koji je također jedan vid iskušenja čovjeka. وهو صاحب الجنتين. O čovjeku o kome se govori da je imao fitnet tog imetka jeste čovjek koji je u stvari imao dvije možemo reći njive. ثم ذكر الله سبحانه وتعالى فتنة العلم وفتنة المنصب. Zatim uzvišeni Allah dželešanu govorio o fitnetu nauke i fitnetu dakle, govorio je nakon toga o fitnetu imetka i o fitnetu položaja. يقول الله تبارك وتعالى أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Uzvišeni Allah dželešanu kaže u jednom od tih ajeta, zar misle ljudi da će reći vjerujemo i da će biti prepuštani sami sebi, a da neće biti ispitani. Dakle, bit će ispitani. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَا يَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Jer je uzvišeni Allah dželešanu dalje rekao na ajetu, mi smo ispitali one prije njih, a ispitat ćemo i ove poslije da bi znao, dakle, one koji su dobro radili od onih koji nisu dobro radili. ولذلك الذي يقرأ سورة الكهف 10 آيات الأولى منها يحفظ من فتنة المسيح الدجال. I zato onaj koji bude učio prvih 10 ajeta iz sure El-Kehf bit će sačuvan također jednog od teških fitneta, iskušenja. روى الإمام مسلم في صحيحه عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حفظ 10 آيات من سورة الكهف عصم من فتنة الدجال. U vjerodostojnom predanju koga bilježi Muslim govori se da onaj koji bude naučio prvih 10 ajeta sure El-Kehf bit će sačuvan fitneta Dejjala. والفتن كثيرة ومتنوعة. Naravno, ta iskušenja mogu biti mnogobrojna i različitih vrsta. وهذه الاختبارات تأتي في الخير وتأتي في الشر. Naravno, ovo može da dođe kao vid ispita u pozitivnom i u negativnom smislu. فالله تبارك وتعالى يختبر الإنسان في أولاده. Uzvišeni Allah dželešanu nekada ispituje čovjeka preko njegove djece. ويختبره في ماله. Nekada ga ispituje preko njegovog imetka. ويختبره في وظيفته. Nekada ga ispituje preko njegovog imetka, nekada preko njegove vazife, odnosno preko njegovog radnog mjesta i njegovog mensaba. ويختبره في كل لحظة من لحظات حياته. I možemo reći da ga ispituje u stvari u svakom momentu, u svakom